Danas smo u sklopu Eco Bridge projekta napravili jedan stručni skup na temu priroda kao zadaća, praktična iskustva i praktični aspekti zaštite prirode na lokalnoj razini. Ponosni smo na ono što smo odradili u proteklih 15 godina, ponajviše kroz projekte, jer projekti zapravo dovode i novac i daju dodanu vrijednost onom našem osnovnom radu. Na samom skupu bit će predstavljeno 11 izlagača iz 3 različite države, Slovenije, Mađarske i Hrvatske, a sam cilj stručnog skupa razmijeniti je praktična iskustva u upravljanju zaštićenim područjima, kako pozitivnih, tako i negativnih. Danas sam na skupu predstavila jedan dugogodišnji rad udruge na području Parka prirode Učka u suradnji sa ondašnjom javnom ustanovom. Već više od 16 godina tamo provodimo jedan ornitološki kamp koji osim svoje vrlo bitne istraživačke ima i izrazito bitnu edukativnu funkciju. Znači tamo prikupljamo bitne podatke o migratornim vrstama ptica i isto tako educiramo sudionike, volontere, posjetitelje o zaštiti prirode i o ptica. Veseli me, da slišim seveda tudi druge strokovnjake na temo varstva narave iz Hrvaške, pa zdaj v kratkem tudi iz Mađarske. Brez takšnih posvetov je naše delo bolj osiromašeno, oziroma enostavno tudi od strokovnjakov iz tujine moramo črpati informacije, vire, kako izvajajo oni, kako izvajamo mi ukrepe in potem pripraviti neke vrste skupek teh ukrepov in informacij. Na zadnji del nismo dovolj pametni, moramo enostavno iti tudi v tujino. Kaj snimaš nas?